I, ćao drugari moji, ćao junaci, najjači smo bre, armija drugara dere, samo jako, samo naprijed. I evo nas, epizoda broj 8, što se tiče ocjenjivanja vaših ekipa. Znam da drugari dosta to tražite, evo trudim se maksimalno da vas ispoštujem što se tiče vaših ekipa. I da me ne bi previše opet smarali 100 puta i spamovali i u komentare i na Instagram naravno. Cepate ekipe se šalju na Discord, znači na Discord šaljete ekipe i tamo se družimo i zaista ekipa koja je tamo na Discordu održava to, sređuje fenomenalno i kao što vidite trenutno nas ima 625 članova, ajmo da 700 napumpamo. I još jedno obaveštenje, uz ocjenjivanje vaših timova što se tiče ovoga klipa, napravljena je posebna soba što se tiče onoga partija što sam najavio, što se tiče one igrice Stumble Guys, one ludilo igrice gdje ćemo igrati svi zajedno, tako da uskačite na Discord, ja ću izbaciti kod i onda da deremo, da vidimo ko će bolje prelaziti one, znači, zajebancije. Ali ajde, da se vratimo sad FIFA. Uskačemo odmah ovdje u ekipe. Dosta vas šalje ekipe, zaista veliki broj ekipa, nema ljutnje drugari, ne mogu zaista postignem sve da vas ocijenim u jednom klipu, trudim se po 15 ekipa docijenim i svaki klip traje po 20 minuta, ali ajde, 15 po 15. Što se tiče prve ekipe, vratit ćemo se u 12. januar, znači 12. januar je Andrej poslao ekipu, da vidimo šta je Andrej poslao. Krećemo s jednom laganom ekipom, očigledno drugar je Andrej počeo tek skorije da igra, 87 overall, 111 hemija, da vidimo šta je tu Andrej uradio, 3-4-3 flat. Dosta ima igrača što se tiče Team of the Week, da vidimo dolje Silva, Matip, Golman, sredina, dobro, sredina Savanije, Beckham, Kovačić, Bruno Fernandes, Caliguri, Laba, Mbappe. Ok, vidi se da si tek počeo da igraš, brate, daću ti jednu dvojčicu da te motivišem, da ti ne dajem keca, ajde jedno dva minus i da nastaviš da igraš, da šalješ ekipe i da se javljaš u komentare da li si napredovao s ekipom. Ajde, šedi 2 minus da kreneš da igraš. Idemo dalje. Što se tiče sljedeće ekipe, idemo, evo drugar pod nazivom Lubenica, Watermelon, da imamo šta je Watermelon u bodokse ovom hemijskom, šta je drugar naš poslo, 4-3-3 atak formacija, 103-140, da vidimo šta tu ima kola, bravo Bekamat, bravo Koadi, bravo povezuje, znači tu Engleze, super, to mi se sviđa, dolje Stones također, Keita, Bruno Fernandes, Calvert-Lewin, Bernardo Silva, Grilish, Mendy, Cancelo, očigledno drugar se trudi da napravi fenomenalnu ekipu igrača koji igraju Premier Ligu. Bravo druže, bravo, daću ti jednu trojčicu, da ti ne dajem 2+, daću ti jednu trojčicu jer si povezao fino ovu lijevu stranu, Grilish, Beckham, Cole, Coady. Super, brate, 3, šedi 3. Idemo dalje. Što se tiče sljedećeg drugara, evo nas u 13. januar ove godine, naravno da vidimo šta je Bruno poslao. Bruno, donja crta, ZGJ. Da vidimo šta je Bruno poslao, da vidimo 108, 144, formacija 4, 3, 3, atak. Da vidimo, golman Perin, može. Odbrana Chilwell, Coady, Blan, Alex Arnold, sredina, Bruno Fernandes, naravno uzeta kartica, Player of the Week, Player of the Month, dobro, Milner, super, Beckham, dobro, Moura, gore, Calvert-Lewin, Oršić, može, sviđa mi se, gotovo, svi igrači imaju velike ove rankove, vidim Oršić čak plus 4, Laurent Blanc plus 4, ovi ostali 2, Bruno Fernandes 3, super, super, fina ekipica, brate, daću ti, brate, jednu jaku četvorku, brate, svaka čast, sviđa mi se. I našto mi se sviđa ova lijeva strana gdje si upari ova dva odbrambena i Milnera. Super, brate, ajmo, šedi 4, pa se javi kad poboljšaš ekipu da odgovaraš za ocjenu 5. Ajde, šedi 4. Sljedeću ekipu koju ću da ocijenim je brat iz otpisanih, Prle. Prle je poslao ekipu, pozdrav za ekipu iz otpisanih, znači sa formacijom 4-1-2-1, White 107-136. Da imamo šta je brat Prle poslao, ima golmana iz Freeze eventa, ovoga Italijana, Consiglia, da ima odbranu Mendy, Coady, može Campbell, Mario Fernandes, sredina, Son, Beckham, Kante, gore, naravno, igrač mjeseca, znači Bruno Fernandes, Lacazette i Calvert-Lewin. Sviđa mi se ekipica, baš je fina ekipica što se tiče rankova, gotovo svi imaju rank 3, par igrača ima po rank 2, Mendy, Coady, ok, ekipa, brate, ovo može, samo, znači, što se tiče hemije, sve, brate, povezano, ova samo ekipa može da ide na više, znači, na više. Sviđa mi se, brate, i tebe ću dati jednu ocjenu 3+. Tu si na granici 3+, 4, ajde. Nek bude 3+, šedi 3+, pa ćeš da odgovaraš
za par dana ako Bog da. Idemo dalje. Sljedeći drugar koji je poslao ekipu je isto 13. znači januar, Bogdan Miha, da vidimo šta. Uuu, brate moj, vidi ekipe, vidi ove boje, sva neka, znači ljubičasto plava, jako mi se sviđa i odmah vidite da je brutalna ekipa, 115 overall sa 148 hemijom, 4-3-3, da imamo šta je naš drugar Bogdan Miha poslao. Danilo odbrana, Cerbi, Blande, Ambrosio, sredina Kucka, Beckham, Rabiot, da vidimo, Ronaldo, Zapata, Bernardi, super, golman, Francuz, jao, vidi rankova, po pet, ovo ludilo. Hoću drugar da mi napišeš u komentare koliko si pravih para potrošio na ovu postavu. Ovo izgleda fenomenalno, malo je reći da će ti dati 5+, ali me interesuje koliko si pravih para potrošio na ovu formaciju. Evo, super ekipa, šta reći? Šedi, brate, 5+, ajde, šedi petica i javi u komentare koliko si keša za ovo potrošio. Sljedeći drugar što je poslao ekipu je Miki Kira 2010. Imo šta je Miki Kira 2010 poslao sa 100 overallom, 136 hemijom, da vidimo šta je ovo. Golman Leno iz Arsenala, naravno, Halstenberg, Kahn, Stark, Bender, Žužu, Kimik, Stindl, dobro, Beckham, Kramarić, Lewandowski. Sviđa mi se, ok, hemija je svuda povezana, fino, naročito donja ova strana gdje su ovi Njemci, pogledajte kako svijetle Njemci, Kimik, Halstenberg, Kahn, Stark. Brate, tebe ću dati jednu 2+ ocjenu. Sviđa mi se ekipa, ali ovdje masu igrača možeš da i digneš rankove i da ih istreniraš na makar 88-87. Šedi, brate, daću ti, kao što sam rekao, 2+. Pa ćeš sljedeći mjesec odgovarati za trojku i četvorku. Hoću da sljedeći mjesec pošalješ još bolju ekipu. Ok, ekipa. Šedi, kao što sam rekao, cijenio sam te. Idemo dalje. Sljedeći drugar koji je poslao ekipu je Steven. Da vidimo šta je Steven. Vidi kako mu je smiješna ova sličica. Ko ti je, brat, ovaj? Steven ima ekipu sa formacijom 4-3-3. Klasično, 102 hemija. 102 overall, 128 hemija. Da vidimo neki Pajotov, golman, Ukrajinac. Da vidimo dolje Kol, Koadi, Garcia, Mario Gašpar, Herrera, Maksimović, Bekan, gore Oyarzabal, Iago Aspas, Rodrigo. Sviđa mi se ova lijeva strana, opet si kao drugar u prethodno, jedno od prethodnih, znači ekipa što sam ocijenio, povezao lijevu stranu, Kol, Beckham, Koadi, fino, fino. Imaš ovdje dosta igrača što si uzeo iz Freeze Eventa, Garciju, Maksimovića, ovoga Pjatova. Šta da kažem? Ok, ekipa može samo još bolja biti, rankovi su na 2-2, može jer za balu nemaš ni jedan rank. Brate, šedi 3. Nek bude trojčica, šedi 3, pa ćeš odgovarati za veću ocjenu, šedi 3. Sljedeći drugar kome ćemo docijenimo ekipu je Ensar, 14. ovoga je poslao ekipu, dimo šta je drugar Ensar poslao, opa, 110, 144, opa, idemo, Alisson na golu, može, 90 overall, da idemo dolje, dva igrača, Team of the Week, Mendy, Thiago Silva, može, ova dvica rang 2, Koadi, Van Bissaka, Beckham i Šuker, a opa, ova desna strana sva svijetli, sviđa mi se, povezao ove Engleze i gore dvije ikone Beckama i Šukera, sredinu drži Cam, Bruno Fernandes, Calvert-Lewin, Gundogan i Keita sredinu, ok ekipa, brate, petica, nek bude 5, suda i hemija povezana, sviđa mi se, super, super, brate, šedi 5, nema šta da se komentariše, šedi 5, pozdrav za tebe. Sljedeći drugar kome gledamo ekipu je Leo Desko, da vidimo šta je Leo Desko poslao, 4-3-3 holding formacija sa 105 i 140, da vidimo Pop, golman, 92, da im odbranu, opa, imamo ovdje već, vidimo 3 ikone, legende, Roberta Carlosa, Laurent Blanc, Beckama, super, super, da vidimo. Znači, Roberto Carlos odbrana lijevo 90, super, Koadi je tu, Blan, Mario Gašpar, sredinu drže Mascherano, Roque Coque, Beckham, gore je Oyarzabal koji nije na svojoj poziciji, kod mene igra, iako nije na svojoj poziciji, sredina Calvert-Lewin, Dembele. Fina, brate, ekipica, nema tu šta, brate, fina ekipica, daću ti, brate, jedno 3+, 3+, ću ti dati 3+, na 4, jer imaš 3 ove ikone, sve su preko 90 overall, sviđa mi se, ali ovdje na dva mjesta, kao kod mene u mojoj ekipi, ne štima hemija, Calvert-Lewin, Dembele i Roque Coque gore put, također Levina. Ali šedi, brate, 3+, za tebe. Kad pojačaš ekipu, opet šalješ na Discord i, ako Bog da, u nekoj sljedećih epizoda idu ocjene. Šedi, 3+. Sljedeći drugar kome gledamo ekipu je Đole, 15. januara je poslao ekipu, dimo šta je Đole ovdje poslao, opa, 113, 140, da vidimo koja je to formacija, 3, 4, 1, 2, golman, dobro poznat, znači star pasa, uzet napad Iago Jota, Calvert-Lewin, sviđa mi se, sredina, boga mi, gledaj, pet igrača u sredini,
Vrate, Son, Milner, Bruno Fernandes, Beckham, super, odbrana jaka, znači Campbell, Kouadi, Blan, brate, nema, ođe čista petica, još tri ikone, legende, dosta povezanih igrača sa jarko žutom, znači ovom bojom, Čemestri, Tubija, vidite, Beckham, Ward, Calvert-Lewin, Campbell, super, vamo, Laurent, Blan, Svijetli, Milner, Kouadi, super, nemam šta reći, super, sviđa mi se ekipa, brate, šedi pet, bravo majstore, šedi pet, sviđa mi se. Ajmo još pet ekipa da ocijenimo i da završamo ovaj klip. E, ovo će sad biti najinteresantnija ekipa, da li se neko drugara šali ili poslao ovu ekipu, ali ovo će biti najslabija ekipa koja je poslata, ja mislim, na Discord i koju ću ocjenjivati u nekoj od ovih epizoda. Only Marko 13, isto 15. januara poslao ekipu, možda se šali ili ne, ali jako interesantno. Gledaj ekipe, 51 overall, 2 hemija. Očigledno se drugar šalio ili je tek počeo da igra, ne znam šta je, ali je fora neka, napravio igrače čiji maksimum overall iznosi 48, napad Maritu i neki Joe Bonjumežu 48, ne znam ja šta je ovo, i ima neki Mukherije 48 RB. Ovo očigledno se drugar šalio, ali dobra fora, brate. Dobra fora, neću te ocjenjivati, zovu te neću ocjenjivati jer je dobra fora. Nadam se da ćeš uskoro imati pravu ekipu koju ćeš poslati pa ćemo i to ocijeniti kako treba. Dobra fora, brat, sviđa mi se, svi kafeni. 51 overall, 2 hemije, show. Sljedeći drugar kom ocjenjujemo ekipu je Petar Stanoeski. Očigledno Petar je iz Makedonije, veliki pozdrav za sve vas u Makedoniji koji me gledate. Pozdrav za Petra, naravno Petre, veliki pozdrav, Dimo, šta si ti poslao? 100 overall, 124 hemija sa 4-3-3 čistom formacijom, na golu Ellison, može, Robertson, Van Dijk, Matip, Alex Arnold, Keita, Milner, Beckham, Mane, Robert Firmino, Salah. Brate, super, ovo je komplet ekipa Liverpoola, koliko ja mogu da vidim, ovo je komplet ekipa Liverpoola, osim, znači, Beckhama. Opa, komplet ekipa, daću ti, brate, četvorku. Daću ti, inače, da nije komplet ekipa Liverpoola, manju bi ocjenu dobio, ali ću ti dati četvorku. I ova ekipa može biti još jača. Rankove da dižeš na 2-3. Istreniraš ove igrače kao što su Matip, Alex Arnold, super, Robertson. Ovo mi se jako sviđa. Lako sam ja prošle godine ganjao, ako se sjećate, Atletico Madrid. I sve sam, znači, komplet sezonu prošle FIFA sam izgubio ganjujući Atletico Madrid. Evo, drugari, očigledno klenuo mojim stopama, samo voli Liverpool i potrudio se da pravi ekipu Liverpoola. Brate, daću ti 4, šedi 4, Petre. Idemo dalje. Sljedeća ekipa koju je poslao drugar čiji je nick AX0 ili OYellow46. Brate moj, kako si ga zamutio. 15.1. je poslao ekipu, da imamo šta je ovo. Opa, 114-148. Da vidimo, na golu dobro poznat Francuz i star pasa, napad Sar, može, Ronaldinho, opa, bravo, Ronaldinho, ikona, 94+9 boost, Calvert-Lewin je tu, sredinu mu drže Gakpo, Žužu, Džilavođi, Beckham, Gantner, Alaba, Blan, Van Bisaka. Fina ekipa, brate, samo ovdje nešto ima hemija između ovoga Žužua i Gakpa, ali brate, šta reći, ovo je za čistu peticu, da vidim, imaju svi rank 3, 4, nema se ovdje šta. Ovdje nemam šta previše gubiti vremena, brate, šedi 5, pozdrav za tebe. I ajmo još dvije ekipe docijenimo. Sljedeći drugar kome ocjenjujemo ekipu je Suljić, donja crta 7, 16.1. poslao drugar ekipu, da vidimo 108, 140, da vidimo. Alex na golu, odbrana, znači Marcelo, Blan, Sergio Ramos, opa, druže, 5 ikona. U stvari 3 ikone, ja sam pobrkao. Ja krenu sa 5, pa 4. Zbune me ove boje ljubičaste, pa mi se učine od Sergio Ramosa i Marcela da su ikone. Ali bit će i oni uskoro, brzo će oni u penziju, pa će biti sigurno nekoj verzija FIFA ikone. Ali vidite, pravo idu od Blan, Beckham, Šuker, ikone. Gore na lijevoj strani LV Griezmann, za koga ste mi vikali dosta puta da ga uzmem. Dobro, Calvert-Lewin je tu, Dembele dobar. Manu sredina drži s Beckhamom, Kappa, odbrana, Sergio Ramos, Blan, Marcelo. Brate, sviđa mi se ekipa, ovdje jedino gore nešto ima hemija između ovoga Španca, Calvert-Lewina i Francuza. Tu malo da se to skocka, brate, i da ideš na peticu. Daću ti, brate, jaku četvorku. Sviđa mi se ekipa, jaka, brate, za tebe četvorka. Šedi 4. I ostala još jedna ekipa za kraj i da završavamo ovaj klip sa srećom. I što se tiče zadnje ekipe, završit ćemo sa mojim imenjakom koji ima također nick na Discordu, znači Aleksandar, 16.1. poslao ekipu, da vidimo šta je moj imenjak poslao.
99-124, očigledno je skorije počeo da igra igricu, 4-3-3 formacija, Buffon na golu, naravno svi smo Buffona dobili free, dobro, odbrana Olaza, Coadi, Romagnoli, D'Ambrosio, sredina Soriano, Beka Maksimović, Dimo Gore, Rodrigo, Iago Aspas, Azar. Vidim da ovdje ima dosta igrača što se tiče freeze eventa, ja sam ga Maksimovića prodao, ti si uzo iz one pahulje Soriana, dobro, Beckham je 90, Coadi je tu, znači Coadi i Beckham su povezani, da vidimo Buffon, dobro, ovdje ima dosta Talijana na desnoj strani, Romagnoli i D'Ambrosio, da vidimo gore napad, Iago Aspas, ok, ovdje hemija svuda štima osim dolje u odbrani, znači ne štima, znači LB, put, znači Olaza put Coadija, tu neštima hemija i Romagnoli, znači Coadi neštima, ali fina ekipica, da se bupaju ovi rangovi, ovo se može nadograditi, znači ova ekipa ima perspektivu, samo cepaj, igraj brate i za tebe ocjena nek bude 2+, i da se javiš kad dođeš na 100 overall. E, i odradili smo 15 ekipa, bio sam strog, kao što vas da budem strog, nadam se da ste uživali u ovome klipu. Evo, došli smo do kraja što se tiče ove 8. epizode ocjenjivanja vaših ekipa, nadam se da ste drugari uživali, vi dalje cepajte, pridružite se na Discordu da se družimo, da se dopisujemo, zezamo itd. Budite mi lijepi, zdravi, nasmijani, pametni, kao što volim vas da kažem, i mi se uskoro družimo u novim klipovima. Ajde, čao, odoh!